Ekipe službe zaštite i spašavanja glavnog grada imaju pune ruke posla poslednjih dana. Zadnjih 10 do 15 dana strahovito velik broj požara na teritoriji glavnog grada. Zadnjih par dana i tekako juče, prekjuče, zadnjih par dana ogroman broj požara. Juče smo samo imali 3 požara većih razmjera u reonu Brda Lužnice, imali smo u reonu Bratronžića, imali smo u reonu Fundine. Poslednji u nizu izbio je u utorak ujutro na Malom Brdu. Zbog jakog vjetra prijetio je da ugrozi kuće i stanovništvo. 6 ekipa se nekoliko sati borilo da obuzda vatru. Požar se razvio kompletnom širinom, odnosno dužinom Malog Brda i prenio se na drugu stranu, tako da je vrlo brzo tokom dana postalo ugroženo dio naselja Vranske njive. Uspjeli smo da odbranimo svaki objekat u saradnji sa građanima. Građani su također pružali nesebično pomoć i za sada mogu reći da ne postoji bilo kakvo ugrožavanje bilo kojeg objekta u dijelu koji je nastao na Malom Brdu na požaru. Iz službe zaštite i spašavanja kažu da su tereni često nepristupačni, što im dodatno otežava posao. Ljudski faktor je, kaže Janković, najčešći uzrok požara, piromanija i nesavjesno čišćenje imanja. Za požare na Malom Brdu tvrdimo da nisu mogli nastati nikako osim ljudskim faktorom, jer se čekao moment jakog vjetra. Mi smo do sada podnijeli jednu krivičnu prijavu, u ovoj godini imamo u pripremi još 2 krivične prijave, prikupljamo podatke. Iz službe zaštite i spašavanja kažu da će krajem godine pripremiti izmjene zakona kojima će precizno biti definisana odgovornost i sankcionisanje onih koji podmeću požare.